smo već odavno identifikovali turizam kao industriju koja može biti generator mnogobrojnih pozitivnih ekonomskih kretanja u Bosni i Hercegovini. Neophodne su naravno investicije kako u same turističke sadržaje, tako i u infrastrukturu, u aerodrome, u autoceste. Tako da ćemo u narednom periodu zajedno sa kolegama iz USAID ovog projekta turizma raditi na tome, na promociji svih tih potencijala širom Bosne i Hercegovine, i zaista treba istaći i pohvaliti sve ono što ovaj projekat radi i doprinosi, da tako kažem, prije svega promociji Bosne i Hercegovine i turističkih potencijala širom svijeta.